Vječeslav Volodin, šef Ruske državne dume, uputio je oštre pretnje Evropi. Rusija je poručila kako će Evropa nestati u nuklearnoj apokalipsi ako Zapad nastavi slati projektile u Ukrajini. Vječeslav Volodin, šef državne dume, pretnju je uputio nakon što je poljski ministar spoljnih poslova Radoslav Sikorski rekao da bi zapadni saveznici mogli poslati dodatno oružje u Kijev. S ovakvim zastupnicima Evropljani će imati puno ozbiljnije probleme od onih sa kojima su već danas suočeni. Sikorski provocira nuklearni sukob u središtu Evrope. U slučaju da se ispuni ono što je rekao, Evropa neće postojati, rekao je Volodin. Sikorski je rekao kako je predsjednik Vladimir Putin prekršio Budimpeštanski memorandum o garancijama sigurnosti iz 1994. godine, koji opravdava zapadnu isporuku naoružanja, piše Daily Mail. Ukrajina je odustala od svog nuklearnog oružja, preostalog nakon raspada Sovjetskog saveza, i pridružila se ugovoru o neširenju nuklearnog oružja.